posljednjoj utakmici lige za popunu prve hrvatske malonogometne lige, gotovo sve opcije su još bile na stolu. Jedino što smo sigurno znali prije utakmice između Novog Marofa i Osijeka je to da su prvaci istoka sigurno izborili dodatne kvalifikacije za prvu ligu. Osijek je u susret ušao s 3 boda, Novi Marof s 1, s istim brojem kao i Murter koji je jedini odigrao obje utakmice. Sam sustav natjecanja donio je dosta konfuzija prije samog početka, no idemo mi redom, pogodak po pogodak, gdje ćemo usputno objašnjavati što se u tim trenucima događalo uživo na tablici. 7 minuta trebalo je da se otključaju vrata Antonija Gracina. Andrej Pandurević je na drugoj strani tražio Nebojšu Popovića, no njegovo dodavanje je nesretno presjekao Franko Hučić te prevario svojeg vratara za 1-0 Osijeka. Osijek je sada prvi na ljestvici, Novi Marof drugi. U 10. minuti Osijek je poveo 2-0. Da Silva je s lijeve strane odigrao predivno dodavanje za Josipa Šalaja u kazneni prostor, a ovaj nije imao težak zadatak te se mreža Gracina trese po drugi put. U ovim trenucima s 2-0 Osijeka, Osijek prolazi dalje kao prvoplasirani, Novi Marof ide u dodatne kvalifikacije. Bio je to ujedno i rezultat s kojim smo otišli na predah. U drugom poluvremenu ponovno Osijek zabija prvi. Komplikacije u momčadi Novog Marofa najbolje iskoristio Andrej Pandurević, koji se sjurio po desnoj strani i krasnim udarcem koji prvo pogađa vratnicu postiže pogodak za 3:0. U tom trenutku Murter je bila momčad koja je prolazila dalje u dodatne kvalifikacije. U 28. minuti Novi Marof postiže pogodak za 3:1. Udarac iz kuta izveo je Ivan Sinković, pronašao Željka Petrovića na drugoj strani, koji bombom iz voleja smanjio je vodstvo Osijeka na -2, te u tom trenutku dovodi Novi Marof na drugu poziciju tablice. Minutu kasnije moglo je biti 3:2. Čava radi grešku, predaje loptu u noge Franku Hučiću, koji kreće sam na Živkovića, no vratar Osijčana bio je spreman. U 31. minuti nova 100%-na prilika za Novi Marof. Tomica Čikor i Tomislav Harmicar krenuli su sami na Živkovića, ali ponovno vratar Osijeka ruši nade za prvom ligom igračima u crno-žutom. I onda potpuni raspad sistema Novog Marofa u 34. minuti. Udarac iz kuta izveo je Šalaj, lopta je prošla kroz šumu nogu i stigla do samog Nebojše Popovića, koji je imao najlakši zadatak samo pospremiti loptu u mrežu. U tom trenutku sa 4:1 za Osijek, Murter je ponovno skočio na drugo mjesto. Minutu kasnije Osijekov igrač Filip Petrušić je zbog drugog žutog kartona zaradio crveni, ali Novi Marof to nije iskoristio. Dapače, u 38. minuti je momčad Tina Huzjaka igrala s golmanom igračem, bio je to Harmicar koji predaje loptu Goranu Dakiću, a on sa svoje polovice zabija za konačnih 5:1. Zanimljivo da je Novi Marof u posljednjoj minuti zabio za 5:2, prošao bi dalje u dodatne kvalifikacije zbog toga što bi se gledao broj žutih kartona Murtera i Marofa na ovom turniru. To im nije pošlo za rukom, te je Osijek novi prvoligaš, Murter će igrati protiv Universitasa za isto, dok će Novi Marof morati pričekati minimalno još godinu dana. Mislim da smo opravdali ulogu favorita, da smo i prvu i drugu utakmicu bili dominantni, što na kraju potvrđuje rezultat. Zabili smo 10 golova u dvije utakmice i nemam šta drugo reći osim da sam sretan i ponosan na svoju ekipu i na svoje dečke i mislim da smo zacrtali i na kraju ga ostvarili taj cilj, a to je ekspresni povratak u prvu ligu. Komentar je to da su stvarno i Murter i Osijek kvalitetne ekipe. Tu prvu utakmicu možda na kraju malo pomanjkalo sreće, jer smo stvarno se borili cijelu utakmicu, na kraju pola minute prije kraja pokaže se primimo odlučujući gol za gubitak svega, a danas moram priznati jednostavno ekipa Osijeka bila puno kvalitetnija i zasluženo pobjedila.